U današnjem video radu analiziramo dokle se stiglo u razvoju napređene srpske samohodne top haubice NORA M21 Perun. Tadašnji ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski je otkrio da će u Sjedinjene američke države srpska kompanija za proizvodnju i promet naoružanja Yugoimport na testiranje za novu samohodnu haubicu američke vojske biti upućena srpska samohodna haubica BK-1 Perun. Ova top haubica je verzija namenjena za izvoz i predstavlja usavršenu verziju samohodne top haubice NORA B-52 M15 koje se već koristi u vojsci Srbije. Nova top haubica NORA M21, kako je kasnije preimenovana, može da gađa i preko kabine, čime se dobija u brzini otvaranja vatre na ciljeve iz više pravaca, a to nije moguće kod prethodnog modela ove haubice NORA B-52 M15 koja se koristi u vojsci Srbije. Pošto se i kod nove verzije top haubice NORA M21 koristi isti punjač kao i kod prethodne verzije NORA B-52 M15, to znači da se cev topa nakon ispaljivanja topovske granate mora dovesti pod određeni ugao u odnosu na automatski punjač kako bi se odradilo novo punjenje topa, što usporava rad ovog artiljerijskog sistema koji ima brzinu otvaranja vatre od 4 granate u minuti. Posada NORE M21 ima do 5 članova posade i čine je vozač kamiona, komandir, do 2 operatera sistema top haubice, nišandžije, koji se nalaze u blindiranim kabinama. Iza blindirane kamionske kabine se nalazi spremište punjenja i artiljerijske granate, kojima se puni borbeni komplet u zadnjoj kabini sa punjačem i topom, kao i kod verzije NORA B-52 M15. Kod nove verzije NORA M21 sistem za upravljanje vatrom je umrežen, što omogućava mrežno-centrično povezivanje ovog artiljerijskog sistema na bojištu 21. veka. Ovaj sistem omogućava da cela baterija ovih artiljerijskih sistema izvrši istovremeno gađanje na jedan cilj pod različitim uglovima cevi, tako da svaka ispaljena granata u istom trenutku pogađa jedan cilj usled različite brzine leta svake granate, odnosno imaju otot mogućnost, odnosno na engleskom on time on target. Otot funkcija nove srpske top haubice je urađena prema američkoj podeli uglova za elevaciju cevi od 6400 podelaka, čime se dobija veća preciznost za 11% u odnosu na rusku podelu uglova od 6000. Radi takmičenja za novu samohodnu top haubicu na točkovima za kopnenu vojsku američke armije je zadovoljen jedan od glavnih uslova da se putem povezivanja top haubice u jedinstveni sistem mrežno-centričnog ratovanja dobije mogućnost joint fire support, odnosno združena artiljerijska vatra svih jedinica i svih uglova. Sposobnost otot načina ispaljivanja granata nove verzije srpske top haubice NORA M21 je isprobana na američkom test poligonu u Jumi u američkoj državi Arizona, i to za 5 uzastopno ispaljenih granata pod različitim uglovima elevacije cevi, koje istovremeno pogađaju cilj. Ova verzija samohodne haubice NORA M21 sa standardnom artiljerijskom granatom kalibra 155 mm, koji proizvodi Sloboda Čačak, ima maksimalni domet od 44 km, dok sa granatom sa gasogeneratorom M18 ima maksimalni domet od 66 km. U pogonu kompanije Yugoimport u Velikoj Plani proizvedene su nove cevi za ovu top haubicu koje izdržavaju veći broj ispaljenja od standardne topovske cevi koje su se do sad koristile. Maksimalna brzina kretanja nove top haubice NORA M21 je 90 km na čas po asfaltnim putevima i 30 km na čas van uređenih puteva. Radijus kretanja nove srpske top haubice je odličnih 900 km. Zbog lakšeg servisiranja i dostupnosti rezervnih delova, nova NORA M21 je postavljena na kamionsku šasiju pogona točkova 8x8,
nemačkog proizvođača kamiona MAN. Daljim usavršavanjem NORE M21 će se dobiti verzija top haubice bez poslužioca artiljerijskog sistema, odnosno verzija sa daljinski upravljanom borbenom stanicom. Nova samohodna haubica NORE M21 ima pult za daljinsko upravljanje ovim artiljerijskim sistemom, tako da operater ne mora da bude u kabini kamiona, čime se povećava njegova bezbednost. Posle takmičenja za novu samohodnu haubicu točkaša za kopnenu vojsku Sjedinjenih Američkih Država, svedoci smo da ni nova verzija srpske samohodne haubice NORA M21, niti ostali njeni rivali na ovom takmičenju, poput Elbitovog samohodnog artiljerijskog sistema Atmos Iron Saber, Bajevog sistema Archer i Nexterovog Cezara, od kojih ni jedan nije izabran za novu samohodnu top haubicu američke vojske, već je cijelo takmičenje održano kako bi se američki stručnjaci uverili u sposobnost i karakteristike najboljih samohodnih top haubica u svetu danas u kalibru 155 mm, kako bi sopstvenim snagama razvili domaću samohodnu top haubicu koja trenutno nedostaje u arsenalu kopnene vojske Sjedinjenih Američkih Država. Po mom skromnom mišljenju, sadašnji NORE B-52 u verziji M15 u arsenalu vojske Srbije treba zamenuti sa novom verzijom NORA M21 i NORA MGS-25 Aleksandar, a postojeći divizion rasprodati kupcima u inostranstvu, jer su sa cenom od svega 1,5 milijuna američkih dolara najpovoljnije za kupovinu i imaju odličan odnos cena-kvalitet, a sposobnije verzije zadržati za srpsku vojsku. A šta vi mislite o mom predlogu?